Ministarstvo za nauku i tehnološki razvoj Republike Srbije u saradnji sa Evropskom investicionom bankom i Međunarodnom unijom arhitekata pokrenulo je konkurs za Centar za promociju nauke. Rezultati su objavljeni polovinom decembra. Centar za promociju nauke sa pratećim kompleksom treba da bude izgrađen u Novobeogradskom bloku 39 sa južne strane autoputa Beograd-Zagreb. Prostrana lokacija pružila je priliku za stvaranje velikog, slobodno stojećeg objekta koji će na ubedljiv način privlačiti pažnju i upozoravati čak i nezainteresovani deo naše javnosti na značaj nauke i tehnološkog razvoja. Pobednik međunarodnog konkursa za Centar za promociju nauke, na koji je stiglo preko 260 projekata, je austrijski arhitekta profesor Wolfgang Schappeler. Njegovo rešenje na prvi pogled nema veze sa onim što možemo da očekujemo da treba da se pojavi na Novom Beogradu, ali u svojoj sličnosti sa lunarnim modulom koji se spustio na naše tlo, treba da bude simbol za novo vreme, za nauku i napredak u ovoj zemlji. S druge strane, za poznavaoce arhitekture, ova zgrada izuzetno podsjeća na ultrasavremenu interpretaciju jednog od najznačajnijih objekata 20. veka, vilu Savoja, čiji je autor bio čuveni Corbusier, čija je socijalna arhitektura inače već bila inspiracija za graditelje Novog Beograda. Na sasvim praktičan način, građenje konstruktivno vrlo zahtevnog objekta snažno će gurnuti naše građevinare napred u učenju i razvoju pomalo zaostalih tehnoloških resursa. Ovakvi objekti su ono što nam je potrebno da bismo se u svojim poslovima, ne samo u oblasti nauke, prilagodili savremenim svetskim tendencijama. Građenje izuzetnog arhitektonskog poduhvata od samog izbora najboljeg rešenja rukovodi se najvišim svetskim standardima. Centar za promociju nauke će biti jedan od najfascinantnijih novih objekata u Evropi. Biće to povod da verujemo da se duhovnost ne gradi isključivo na prošlosti, već sada sasvim izvesno kroz posvećenost onome što će se dešavati kroz prosperitet u budućnosti. Posle novog mosta preko Save na Adi Ciganliji, ovo će biti najizuzetniji objekat u Srbiji na početku 21. veka. U jednoj od sljedećih epizoda Gradologije, kroz razgovore sa stručnjacima, objasnit ćemo vam još neke važne aspekte budućeg Centra za promociju nauke Republike Srbije u bloku 39 na Novom Beogradu.